Državna sekretarka Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije Vlade Republike Srbije, Tatjana Matić, saopštila je juče da je to ministarstvo ponovo ustupilo telefonsku liniju 19833 Savezu društva psihoterapeuta Srbije, kako bi građani mogli da dobiju besplatnu psihoterapijsku pomoć tokom pandemije koronavirusa. Matić je istakla da će na liniji Nacionalnog kontakt centra za bezbednost dece na internetu svakog dana od 15 do 21 časa volonteri Saveza pružati podršku svim građanima koji imaju psihološke tegobe usled pandemijske krize. Ona je objasnila da će centar nastaviti sa svojim redovnim aktivnostima na istom broju telefona sa ciljem pružanja saveta za jačanje bezbednosti dece na internetu i prijema prijava ugrožavanja dece online. Građani će, kako je navela, imati tehničku mogućnost izbora opcije za razgovor sa edukatorima centra ili sa psihoterapeutima. Prema njenim rečima, tokom vanrednog stanja u aprilu i maju, građanima je također bilo omogućeno da na ovaj način dobiju podršku, budući da je nesumnjivo da pandemija uzrokuje tegobu i druge psihološke probleme kod ljudi.